Nedjeljni pregled DC radija. Informacije iz prve ruke. Vaš domaćin Milan Đukić. Dobroveče, slušate Nedjeljni pregled DC radija. Podjelom priznanja za 30 najboljih poljoprivrednika iz opštine Derventa, prošlog vikenda je završena trodnevna poljoprivredna manifestacija koja je održana u Velikoj Sočanici povodom Velike Gospojine, krsne slave naše opštine. Za najboljeg proizvođača mlijeka proglašen je Rade Ćudić iz Crnče, koji je od početka godine do danas isporučio 163.808 litara mlijeka, dok je za najuspješnijeg proizvođača svinja proglašen Drago Pećić iz Pojezne. U plasteničkoj proizvodnji pobjednik je Georgina Jokanić iz Drijena, dok je najbolji pčelar Emir Eminović iz Dubočca. Za najboljeg uzgajivača bikova proglašeno je akcionarsko društvo Poljoprivrednik iz Dervente, a najuspješniji peradar je Zdravko Grozdanović iz Polja. Načelnik opštine Milorad Simić rekao je da je programom posticaja u poljoprivrednoj proizvodnji za 2015. godinu planirano 330.000 konvertibilnih maraka, a da su ukupna sredstva za posticaj razvoja stočarstva, pčelarstva, voćarstva, vinogradarstva, povrtarstva, ljekovitog aromatičnog industrijskog bilja i heljde 293.000 konvertibilnih maraka. Na dijelu magistralnog puta Derventa-Doboj u mjestu Tunjestala u ponedjeljak se oko 22:50 dogodila saobraćajna nezgoda u kojoj je smrtno stradao 17-godišnjak, dok su vozač i njegov 3-godišnji sin zadobili tjelesne povrede. Povrijeđeni su zadržani na liječenju u Dobojskoj bolnici, dok je tijelo preminulog prevezeno u Dobojsku bolnicu gdje će biti izvršena obdukcija. Pored toga, u sedmici iza nas provaljeno je u Ceransku crkvu i u preduzeće Elektron. Kolegijum Skupštine opštine je na sjednici održanoj prošlog ponedjeljka odlučio da će se 30. sjednica Skupštine opštine Derventa održati 3. septembra. Pred poslanicima će se naći jedna tačka dnevnog reda, a odnosit će se na dopunu odluke o kreditnom zaduženju od 288.000 konvertibilnih maraka koje će biti utrošene na 6 projekata u okviru programa hitnog oporavka od poplava. Nakon što su prošle srijede predali potpise Poreskoj upravi, čime su pokrenuli proceduru stečaja te najavili upućivanje inicijative SIPI za pretresanje poslovanja ovog preduzeća, radnike Unisa je zabrinulo odvoženje gotovih proizvoda iz kruga fabrike, koje se dogodilo prošlog petka. I dok radnici sumnjaju da se odvoze proizvod i alat da bi se namirili povjerioci i dodatno umanjila imovina preduzeća, uprava poručuje da se radi o prodaji gotovih proizvoda kao sekundarnih sirovina radi dobijanja novčanih sredstava za plaćanje računa električne energije i uređenja fabrike. Naime, očekuje se dolazak partnera koji bi financirali pokretanje proizvodnje, pa je neophodno urediti dvorište i popraviti krov oštećen nevremenom. Radnici su obavijestili policijsku stanicu Derventa o navedenim događajima, a nakon njihove intervencije i reakcija direktora Poreske uprave regije Doboj i pomoćnika ministra Milorada Motike, spriječen je dalji odvoz. Prošle subote Centar za kulturu je bio domaćin prvog koncerta srbačke plesne škole Ritam, koja od oktobra ima organizovanu sekciju i u Derventi. 60 mladih polaznika plesne sekcije ovu priliku su iskoristili da pokažu svoje znanje koje su stekli u prethodnom periodu, ali i da na ovaj način prikupe sredstva za takmičenja koje Svjetska plesna organizacija organizuje u Novalji narednog mjeseca. Dodjelom simboličnih poklona za učesnike završen je jubilarni 10. sajam privrede na kojem su se po prvi put predstavili i izlagači iz Europske unije. Na preko 3500 metara kvadratnih prostora predstavilo se više od 100 izlagača. Prisutne je na otvaranju dočekao besplatan roštilj i pivo, a zabavili su ih i šiitski trubači. Drugog dana sajma na red su došli najmlađi, za koje su pjevali i plesali Minjoni, Medo i Maša. Sajam je otvorila premijer Željke Cvijanović, a otvaranju su prisustvovali ministri Klokić i Gluhaković, narodni poslanici i načelnici susjednih opština. Ove sedmice obilježena je krsna slava i dan opštine Derventa. Najviše opštinsko priznanje, velikogospojinska povelja sa zlatnim grbom, na svečanoj sjednici Skupštine opštine Derventa uručeno je privredniku, humanitarcu i političaru Radovanu Pazuriviću. Proslavi dana i krsne slave opštine Derventa prisustvovala je delegacija bratskog italijanskog grada Pinerola, predvođena gradonačelnikom Eugenijom Butierom. Sveštenici Srpske pravoslavne crkve osveštali su slavsko žito, nakon čega
je prelomljen slavski kolač te priređen slavski ručak. Veliki broj građana je u svečanoj liti prošao ulicama grada. Na adresu naše lokalne zajednice stigle su brojne čestitke i telegrami. Iz kabineta predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, premijera Republike Srpske Željke Cvijanović, predsjednika Narodne skupštine Republike Srpske Nedjeljka Čubrilovića, ministara u vladi Republike Srpske iz eparhije Zvorničko-Tuzlanske i drugih institucija, ustanova i organizacija. U Derventi je jučer počeo prvi sajam kolekcionarstva i antikviteta na kojem učestvuju kolekcionari iz Republike Srpske i Federacije BiH. Najviše su izlagani kovani i papirni novac, poštanske markice, razne vojne i civilne oznake, značke, razglednice, papir, a ima i primjeraka starog oružja. Najviše učesnika, osim domaćih, stiglo je iz Gradiške, Banja Luke, Mostara, Zvornika, Doboja, Ozrena i Novog Travnika. I jedna vijest iz sporta. Juče je odigrano četvrto kolo prve lige Republike Srpske u fudbalu. Derventski tekstilac ugostio je Borac iz Šamca i zasluženo slavio rezultatom 2:0, golovima Glišića u 51. i Rastovića u 65. minutu. Krojači u narednom kolu gostuju u Novom Gradu kod ekipe Slobode. Nedjeljni pregled je završen, hvala što ste bili sa nama i pridružite nam se ponovo iduće nedjelje od 20 časova. Do slušanja.